Dobrodošli u BDC vijesti. Evo pregledam događaje dana. Završena dvodnevna konferencija Instituta regija Europe. Potpisan memorandum o saradnji između Brčkog distrikta i Evropskog pokreta u BiH. Poslala za 157 osoba. SDP BiH ide na vanredni kongres. Lagumdžija možda neće biti predsjednik. Oskar Pistorius osuđen na 5 godina zatvora. Roma Malog princa dočekuje Bayern. U Brčkom je završena dvodnevna konferencija Instituta regija Europe, koja je okupila preko 80 učesnika iz Hrvatske, Srbije i naše zemlje, ali i brojne goste iz zemalja Evropske unije. Drugi dan konferencije bio je baziran na primjere onih koji su prešli put kojim mi sada idemo. Dobra stvar je da Bosna i Hercegovina ne mora krenuti od nule, nego može uzeti sve dobre prakse onih prije nas i na njima graditi svoj put. Naše je samo da kroz suradnju sa drugima idemo naprijed, Europa nas čeka, oni nas žele, pitanje je samo koliko smo mi spremni da sebe na neki način uključimo u čitav taj proces i da mijenjamo našu filozofiju življenja po europskim standardima. Europejska unija kan nur hilfe zur selbsthilfe geben. Evropska unija znači može dati samo pomoć za samo pomoć sebi. Ali glavna aktivnost mora da krene od nas samih. To je poruka koju želim da dam. Und ich freue mich, dass wir heute i radujem se, znači, ein konkretes Beispiel als Ergebnis unserer da imamo jedan konkretan primjer kao rezultat naše konferencije. U pitanju je potpisivanje memoranduma upriličeno između predstavnika Hrvatske Kopanice i Šipova iz naše zemlje, koji će u budućnosti zajedno raditi na poboljšanju regionalnih administracija, a sve pod nadzorom instituta. To je samo mali primjer onoga što se može učiniti zajedničkim djelovanjem unutar regija. Inače, Brčko je tokom ove konferencije prepoznato kao zajednica koja može i treba biti primjer svima. Brčko je primjer za Bosnu i Hercegovini kako funkcioniše za radnju između naroda i ljudima. Mislim da Brčko je ne samo dobar primjer za ovo, nego isto za razvoj i za šanse privrede. Ich soll jetzt nach Brüssel gehen. Jer ja trebam sada otići u Brisel. Muss einen Bericht zur Erweiterungsstrategie machen. I moram dati izvještaj, znači, o strategiji za proširenje Evropske unije. Und natürlich auch betreffend Bosnien und Herzegowina. I što se tiče, znači, Bosne i Hercegovine, naravno. Ich werde in diesem Bericht hineinschreiben die positiven i u ovom izvještaju pozitivne punkte über Brčko. Pozitivne stvari o Brčkom. Und ich werde auch hineinschreiben, dass ich hoffe, dass Brčko i napisat ću, znači, da se nadam da će Brčko der Motor in Bosnien und Herzegowina biti motor ovdje u Bosni i Hercegovini. Der Motor in Richtung Europäische Union. Motor koji će nas pokrenuti ka Evropskoj uniji. Und die anderen Regionen und die Entitäten und Regionen müssen Brčko folgen. I druge regije, entiteti moraju slijediti Brčko. Dann wird ganz Bosnien-Herzegowina auf den richtigen Weg kommen. Onda će cijela Bosna i Hercegovina biti na pravom putu. U Brčkom je potpisana i deklaracija o saradnji Skupština i parlamenta regija na unapređenju komunikacija i informisanja o politikama Evropske unije, koja će biti baza za dalje djelovanje. Ista konferencija bit će održana i naredne godine, ali tada će domaćin umjesto Brčkog biti Novi Sad. U sklopu dvodnevne konferencije Instituta regiona danas je potpisan i memorandum o saradnji između Brčkog distrikta i Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Sporazum su potpisali u ime Brčkog distrikta gradonačelnik Anto Domić, a u ime Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini njegov predsjednik Predrag Praštalo. Obrazlažući akt koji su potpisali, obojice su naveli da Evropski pokret ima za cilj promovisanje evropskih vrijednosti, onakvih kakve su one uistinu, a ne kakve mi u različitim percepcijama ponekad imamo. Upravo je ovaj Evropski pokret zadužen da širi i prenosi pozitivne vrijednosti o Europi, koja su to dostignuća i da ih stalno ponavlja kako ne bi se ta informacija izgubila na neki način u eteru ili u prenošenju tog signala.
Brčko distrikt nije prvi koji pristupa ovom pokretu u našoj zemlji. Prije nas su to već učinili Narodna skupština Republike Srpske te Srednjobosanski kanton. Ovim smo dakle zaokružili tu neku izvršnu vlast u Bosni i Hercegovini i siguran sam da će i ostali subjekti prije ili kasnije slijediti ovaj pozitivan primjer, jer proces evropske integracija nema alternativu, ima alternativu, ali to je onda povratak u 90. godine prošlog vijeka. Sam memorandum podrazumijeva i određene partnerske odnose. Prvi od koraka na tom putu bit će poduzet već početkom naredne godine. Kada evropski pokret pokreće poslovni lobi, odnosno biznis lobi u Bosni i Hercegovini, sa namjerom da okupimo napredne lokalne zajednice, da okupimo uspješne poslovne subjekte i da zajedno lobiramo za poboljšanje poslovne klime u Bosni i Hercegovini. Brčko ima kapacitete i nas raduje da smo uspjeli ovo u toku ove godine realizovati, potpisati memorandum, jer od sljedeće godine možemo već konkretizirati našu saradnju. Evropski pokret u Bosni i Hercegovini je liderska nevladina organizacija u oblasti djelovanja u procesu evropskih integracija. Memorandum koji je potpisan u Brčkom ranije je potpisan sa članicama Višegradske grupe, dakle sa Češkom, Slovačkom, Poljskom, Mađarskom, a protkan je odličnom saradnjom sa Austrijom i Slovenijom. Programom aktivne politike zapošljavanja vlade distrikta planirano je niz programa, a u cilju smanjenja nezaposlenosti. Jedan od projekata se pokazao kao efikasan, te je ponovo aktiviran, ovoga puta sa manjim izmjenama. Javni poziv poslodavcima za zapošljavanje osoba sa Brčanskog zavoda za zapošljavanje je raspisan i traje do 3. novembra. Radi se o novom zapošljavanju 157 osoba po budžetu za 2014. godinu. Za ovu aktivnost ili ovu namjenu namijenjeno je 1.350.000 konvertibilnih maraka. Po ovom programu financirat će se svi poslovni subjekti koji ispunjavaju određene uslove konkursa. Poslodavac mora ispunjavati obaveze u skladu sa zakonskom regulativom poslovanja. Akcenat je usmjeren na zapošljavanje određenih kategorija stanovništva. Demobilisanih boraca, žena, osoba sa posebnim koji su završili školu po posebnim uslovima i mladi ljudi do 30 godina. Dakle, također su razvrstani proizvodnja, trgovina i ostale djelatnosti. Proizvodnja će se bodovati sa 10 bodova, trgovina će se bodovati sa 7 bodova, a sve ostale djelatnosti sa 8 bodova. Taj broj bodova kumulativno se povećava sa procentom od 20% za demobilisane borce, jer smatramo da je to kategorija ljudi koja je u ovom momentu u Brčkom distriktu najugroženija, koji su u nekim, evo hajde rečemo, najboljim godinama života kada nisu privlačni poslodavcima za zapošljavanje. Htjeli smo na taj način da damo doprinos pri zapošljavanju demobilisanih boraca. Nakon demobilisanih boraca povećanje bodovanja od 15% imaće i mladi do 30 godina, za 10% žene i 10% osobe koji su završile školovanje po posebnom programu. Osobe će u radni odnos biti angažovane na 2 godine. Svaki poslodavac koji se prijavi za ovaj program imaće obavezu da potpiše ugovor sa vladom Brčkog distrikta da osobe budu angažovane 24 mjeseca. S tim da mi godinu dana financiramo platu i doprinose za sve angažovane radnike. Šef resornog odjeljenja tvrdi da je ovo najbolji sistem posticanja u distriktu jer direktno doprinosi novom zapošljavanju, direktno postiče i proizvodnju i ostale djelatnosti. Prošlogodišnjim programom je angažovano 117 osoba, a ove godine budžet je povećan i taj broj će biti povećan na 157 osoba. Devet i po sati trajala je sjednica predsjedništva SDP-a na kojoj je odlučeno kako Zlatko Lagumdžija za sada ostaje predsjednik stranke. Dogovoreno je da bude organiziran vanredni kongres Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine do kada su sve ostavke stavljene na čekanje. Oformljena je i komisija koja će napraviti radnu verziju novog statuta, a bit će napravljena i revizija članstva stranke. Ovo drugo će biti urađeno jer je utvrđeno, kako je rekao Lagumdžija, da je SDP u nekim sredinama dobio manje glasova od broja članstva na tim područjima. U petak će biti prvi draft statuta koji će biti predočen glavnom odboru koji se održava dan kasnije. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje.
U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu je napravljen plan za izolacioni prostor za slučaj pojave sumnjivih pacijenata zbog virusa ebole. Izolacioni prostor će biti potpuno opremljen po obezbeđivanju dodatnih neophodnih finansijskih sredstava. U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu je određen prostor u kojem će biti smješten privremeni izolacijski punkt dnevna bolnica psihijatrijske klinike koji se treba namjenski adaptirati. Predviđena je nabavka kreveta sa negativnim tlakom i pratećom opremom adekvatnog biosigurnosnog nivoa. Predviđena je nabavka zaštitne lične opreme i potrošnog materijala kao i nabavka lijekova. Uposlenici Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu se svakodnevno educiraju i unapređuju svoja znanja, jer je pojava ebole nešto sa čime se Bosna i Hercegovina, kao i veliki dio ostatka svijeta, po prvi put suočava. Zbog toga je prilagođavanje procedura koje preporučuje Svjetska zdravstvena organizacija u toku. U zgradi delegacije Evropske unije u Sarajevu danas je održana radionica o sporazumu za rast i zapošljavanje, na kojoj je govorio zamjenik šefa delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Renko Davidi. Osvrnuo se na hitne reformske procese koje je neophodno provesti u našoj zemlji nakon formiranja vlasti. Neophodno je poboljšati ekonomske uslove, omogućiti privredni rast. Potrebna je bolja raspodjela sredstava. Porezi na rad u Bosni i Hercegovini su previsoki. Porezi na plaće, što dovodi do začaranog kruga. To tjera ljude u sivu ekonomiju. Bosna i Hercegovina ima komplikovanu poslovnu klimu, a sistem socijalne zaštite je na ivici kolapsa, rekao je Davidi. Naglasio je kako je korupcija ozbiljna prepreka investicijama, a koja potkopava ekonomski rast i socijalne politike. Muhamed Šišić i Emir Drakovac danas u sudu Bosne i Hercegovine negirali krivicu za zločine nad srpskim civilima u mjestu Jabuka između Rogatice i Foče tokom 1992. godine. Nakon što je dva puta odgađano izjašnjenje zbog nedolaska njihovih branilaca, Šišić i Drakovac izjasnili su se da nisu krivi za zločine nad srpskim civilima i ratnim zarobljenicima. Na prvom ročištu o izjašnjenju krivice održanom 24. septembra, Tarik Šišić i Aziz Šuša, također optuženi u ovom predmetu, negirali su krivicu, prenosi BIRN. Tužilaštvo Bosni i Hercegovine tereti Muhameda i Tarika Šišića te Drakovca i Šušu za učešće u napadu na srpske civile u mjestu Jabuka, koji su se 27. augusta 1992. godine s područja Goražda kretali prema Rogatici, kada je stradalo i povrijeđeno više osoba. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosni i Hercegovine je podigao optužnicu protiv Joze Đojića, državljanina Bosni i Hercegovine i Hrvatske. Optuženi se tereti da je za vrijeme rata i oružanog sukoba u Bosni i Hercegovini u svojstvu pripadnika 102. brigade Hrvatskog vijeća odbrane Odžak tokom 1992. godine postupao protivno odredbama Ženevskih konvencija o zaštiti civilnih osoba za vrijeme rata. On je optužen da je u julu 1992. godine na području Odžaka došao naoružan s još nekoliko pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane, te počinio silovanje i seksualno zlostavljanje jedne ženske osobite na izrazito ponižavajući način, prijetio je da će u slučaju otpora zaklati njenog šestomjesečnog sina. Optuženi se tereti da je počinio kazneno djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva, saopšteno iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prosječna mjesečna isplaćena neto plaća po zaposlenom u Bosni i Hercegovini za august iznosila je 825 konvertibilnih maraka i nominalno je niža za 0,3% u odnosu na isti mjesec lani, te nominalno niža za 1,5% u odnosu na decembar 2013. godine. Prosječna mjesečna bruto plaća u Bosni i Hercegovini za august iznosila je 1281 konvertibilnu marku, što pokazuje nominalni pad za 2,1% u odnosu na decembar 2013. godine, te nominalno je niža za 0,9% odnosu na isti mjesec prošle godine. Ostanite uz vijesti BDC televizije. U nastavku između ostalog pogledajte. Poljić ogorčen navodima o nezakonitim radnjama u obrazovanju. Policijski službenici identifikovali lice koje je bacilo bombu. Četvrta revija ruskog filma u Brčkom. Oskar Pistorius osuđen na 5 godina zatvora. Povodom navoda o nezakonitim radnjama prilikom zapošljavanja radnika u obrazovanju, šef Odjeljenja za obrazovanje vlade Brčkog distrikta održao je danas konferenciju za novinare na kojoj je, kaže, želio otkloniti sve sumnje u navedene radnje za koje ga terete predstavnici Hrvatske seljačke stranke. Komentirajući navod o nezakonitim radnjama u odjeljenju za obrazovanje Brčkog distrikta, šef ovog odjeljenja je pozvao čelnike Hrvatske seljačke stranke da javno objavi imena ljudi koji su dali novac njemu ili nekom drugom iz ovog odjeljenja, te ista dostavi nadležnim institucijama koje se bavi provođenjem zakonitosti. On je poručio čelnim ljudima HSS-a da prestanu sa špekulacijama i da se ponašaju odgovorno za izrečene riječi. I tražim odgovornost od onih
koji su ili počinili to ili dali lažne izjave javnosti da je se to desilo. Ja odgovorno tvrdim da nisam uticao na zapošljavanje, niti mogu uticati, jer zapošljavanje u obrazovanju je odvojeno od šefa odjeljenja i postoje ljudski resursi koji provode te aktivnosti. Za sada ja nemam nikakvih spoznaja da su se desile nezakonite radnje u zapošljavanju, u obrazovanju. Poljić naglašava da će provjeriti da li su se nezakonite radnje dešavale i ako dođe do spoznaja, kako on tvrdi, javnost će biti obaviještena te će bilo kakva nezakonitost biti proslijeđena institucijama za provođenje zakona. Poljić je prokomentirao i navode o nacionalnom debalansu. Od ukupno zaposlenih u obrazovanju, 38,6 svih zaposlenih su Srbi, 46% su Bošnjaci i oko 15% Hrvati. Ako postoji debalans, onda je to na štetu Srba i Hrvata. Mi znamo da je ovdje neka prećutna ili običajna norma 4-4-2. Ona za sada u obrazovanju ne postoji. Na konkursu koji je bio razlog zbog kojeg su predstavnici HSS-a pokrenuli navode o nezakonitim radnjama, preliminarnom listom odabran je 21 predstavnik srpskog naroda, 32 Bošnjaka i 12 Hrvata. Vjerovatno predstavnici HSS-a imaju neke političke probleme, sa nekima, sa mnom ne, i oni žele da te politične nesuglasice s nekima prevedu na polje odjeljenja za obrazovanje, jer im je tu možda najpogodnija prilika danas. Šef odjeljenja za obrazovanje ističe da ne pristaje na zapošljavanje po nacionalnom ključu, niti želi ispunjavati političke želje bilo koje stranke. Samim time, kako on kaže, predstavlja smetnju nekima. Nakon provedenih istražnih radnji te operativnim radom na terenu, policija Brčkog distrikta je identifikovala lice za koje postoje osnovi sumnje da je 12.7. ove godine bacilo bombu u dvorište jedne porodične kuće u naselju Meraje. Radi se o licu sa inicijalima EH, rođen 1991. godine sa područja Brčkog. Policijski službenici su tokom jučerašnjeg dana nad istim izvršili kriminalističku obradu te pretres kuće u kojoj je imenovan i nastanjen. Protiv lica EH policija Brčkog distrikta će podnijeti izvještaj tužilaštvu Brčkog distrikta zbog osnova sumnje da je počinio krivično djelo izazivanje opće opasnosti iz člana 317 Krivičnog zakona Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Sedam mjeseci nakon što je počelo suđenje za ubistvo djevojke, južnoafrički paraolimpijac Oskar Pistorius osuđen je na 5 godina zatvora. Zbog posjedovanja vatrenog oružja određena je i uslovna kazna u trajanju od 5 godina, a njegova odbrana je rekla da on više ne želi da posjeduje ikakvo oružje. Sutkinja Tokozile Masipa rekla je da kazna kućnog pritvora niti uslovna kazna nisu prikladne u ovom slučaju s obzirom na stepen nehata nakon duge rasprave sa odbranom. Pistorius je prošlog mjeseca osuđen za ubistva iz nehata djevojke Rive Stenkap u svojoj kući u februaru prošle godine. Svjetske aktuelnosti donosimo i u nastavku vijesti. Najmanje 12 ljudi je poginulo, a 27 ranjeno u granatiranju i sukobima u Donjecku na istoku Ukrajine u posljednja 24 sata, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane samoproglašeni Donjeck Narodne republike. U saopštenju se navodi da je poginulo 5 pripadnika milicije i 7 civila. Isti izvor navodi da 19 pripadnika milicije povrijeđeno, a 8 civila ranjeno. Vlasti Donjecke Narodne republike juče su obavijestile javnost o napadima ukrajinskih snaga na Donjecku uz upotrebu teške artiljerije, višecijevnih bacača raketa i taktičkih raketa, podsjeća TAS. Premijer Donjecke Narodne republike Aleksandar Zaharčenko rekao je da ukrajinske vlasti lažu jer se nastavlja granatiranje Donjecka, a Kijev i dalje govori o primirju. Militanti Islamske države izvršili su u ponedjeljak najmanje jedan samoubilački napad u gradu Kobani. Nije poznat broj žrtava niti stepen materijalne štete u napadu koji je zabilježen kamerom. Napad je izvršen u toku početka nove ofanzive Idila na grad i na sjever Iraka koje kontrolišu Kurdi. Nezvanične informacije govore o 17 ubijenih militanata u prvim satima ofanzive na Kobani. Podsjećamo, ofanziva je počela nedugo nakon dodatnog naoružanja kurdskih snaga otpora od strane Sjedinjenih Američkih Država i njenih saveznika. Najmanje 4 osobe poginule su u nesreći na moskovskom aerodromu Vnukovo, gdje se privatni avion Falcon 50 sudario sa mašinom za uklanjanje snijega, rekli su zvaničnici. Agencija TASS javila je da je među poginulima predsjednik francuskog energetskog koncerna Total Sa Christophe Demergeri.
Nesreća se dogodila oko ponoći, a osim Maržerija poginula su i tri člana posade, svi francuski državljani. Isti izvori navode da je do nesreće došlo u trenutku kada se avion spremao da uzleti u pravcu Pariza, kao i da vozač mašine za uklanjanje snijega nije povrijeđen. Utvrđeno je da je vozač mašine bio pijan. U međuvremenu vjerovatno će biti donijeta odluka o suspenziji nekoliko zaposlenika aerodroma dok traje istraga, rekao je portparol ruske istražne komisije Vladimir Markin. Detektivi kao glavne uzroke nesreće navode grešku kontrolora leta i aktivnosti vozača mašine, dok su tehnički dokumenti aviona zaplijenjeni i izuzeti uzorci goriva, rekao je Marin agenciji TAS. Istraga o uzrocima nesreće još je u toku. Najmanje 4 osobe su poginula, 12 ih je ranjeno u bombaškom napadu na vojni autobus u glavnom gradu Afganistana. Eksplozija se dogodila dok su vojnici bili na putu prema Ministarstvu odbrane. Jutros je tokom prolaska vojnog autobusa u regiji glavnog grada Kabula po imenu Aga Ali Sems aktivirana bomba koja je postavljena pored puta, a tom prilikom poginula su 4 afganistanska vojnika. Bomba je aktivirana daljinskim upravljanjem, saopštili su iz Afganistanskog ministarstva odbrane. Vođa Talibana na Twitteru je preuzeo odgovornost za napad. Talibani su pojačali napade na trupe NATO-a i afganistansku vojsku. Zvaničnici vlade Hong Konga i prodemokratski lideri protesta počeli su danas pregovore za okončanje višenedjeljnih demonstracija koje su paralisale grad. Istog dana kada je lider Leung Chun-ying isključio mogućnost traženih demokratskih reformi. AFP navodi da su krucijalni pregovori počeli samo nekoliko sati, pošto je Leung rekao da bi slobodni izbori rezultirali time da najveći sloj društva, gradska sirotinja, dominiraju izbornim procesom i bio decidan da su slobodni izbori nemogući. Agencije ocjenjuju da su šanse da se dođe do pomaka veoma male, budući da su, kako se čini, nepremostive razlike između sve strane. Protest je počeo 27. septembra zbog protivljenja studenata odluci Pekinga da kontroliše izbore za gradskog čelnika 2017. godine. Demonstranti sada traže i da prvi čovjek Hong Konga podnese ostavku da bi protesti bili završeni. Četvrta revija ruskog filma počela je sinoć u Brčkom. Građani će imati priliku pogledati 3 ruska filma i 1 sovjetske produkcije. Zadovoljstvo je ističu upriličiti 4. po redu reviju ruskog filma. Organizatori manifestacije su filmski radnik Željko Stojanović i Svetoslavska omladinska organizacija u Brčkom. 4 godine je ruska kultura u Brčkom, 4 godine su ruski filmovi. Ja sam to jednu prilike rekao, sad ću ponoviti. Dakle, film je najkomunikativniji kulturni oblik. Zato smo krenuli sa filmom, a bit će još kulturnih događanja ovdje u Brčko distriktu i kad su pitanju drugi oblici i vidovi kulture. Izabrani su, kako kažu organizatori, najbolji filmovi koji će biti predstavljeni u našem gradu. Romanovi Carska porodica prvi je film u ovogodišnjoj reviji, a izabran je iz više razloga. Film koji se počinje, s kojim se počinje ova manifestacija, ova revija ruskih filmova, to su Romanovi Kronisine porodice. Naravno, svi znaju koliko je važna ova istorija za cijelu istoriju Rusije i svijeta, koliko je tragična i znate da je sada porodica koja je nevino poginula sada je oni su sveci i za nas je bitan ovaj film ne samo zato što je interesantan ne samo zato što prikazuje jedno dio ruske istorije nego i zato što ovom filmu vi možete pronaći stvari koje se ne mijenjaju. Broj građana koji prati rusku kulturu se povećava, te ističu zadovoljstvo idejom revija filma i upoznavanju kulture naroda. Prvi put sam ovdje večeras da prvi put pogledam njihove filmove, da vidim kakvi su njihovi glumci, kako rade filmove. Sve više i više se interesujem za njih kao narod, za njihovu populaciju. Zanimljivi su, moram priznati. Svaki prosvjećen čovjek, svaki čovjek koji drži do kulture, a pogotovo svaki Sloven, osjeća da Rusi imaju moćnu kulturu, svjetski značajnu kulturu, kako u književnosti, dramaturgiji, pozorištu, tako i u filmu. Tako da je svakom preporučujem da dođe da pogleda ruski film, kao što preporučujem da pogleda i bilo koji drugi film koji odiše kvalitetom. Odziv publike je veći iz godine u godinu. Revija filma nastavljena je i danas prikazivanjem filmova Mi smo iz budućnosti i Zvezda. Večeras se igraju utakmice 3. kola Lige prvaka u grupama E, F, G i H.
Pažnju BiH javnosti posebno privlači susret Romi i Miralema Pjanića i Bayerna iz Minhena iz grupe E. Bayern ima dvije pobjede u Rim putuje s mnogo samopouzdanja kao favorit grupe E. Međutim, na vrućem terenu u italijanskoj prijestolnici neće biti lako, jer je i Roma sa sva četiri boda ima visoke ambicije i želi sačuvati prednost od tri boda na trećeplasiranim Cityjem. Za Vučicu bi trebao zaigrati BiH reprezentativac Miralem Pjanić. Barcelona je u prošlom kolu grupe F poražena od PSG-a i na pravi put se želi vratiti pobjedom nad Ajaxom. S druge strane su ambiciozni Holanđani koji će učiniti sve da iznenade favorite u ovoj grupi i prođu u nokaut fazu. No zato su potrebni bodovi koje definitivno neće biti lako osvojiti s obzirom da su u istoj grupi sa PSG-om i Barsom. Apoel ima poraz od Barcelone i bod protiv Ajaxa, a sada dočekuje snažni PSG. Kiprani su outsider u ovoj grupi, ali silno želi dokazati suprotno. Ipak sve osim pobjede PSG-a u ovom meču bilo bi iznenađenje. Nakon odigrana dva kola grupe G, Schalke ima isto toliko bodova i protiv Sportinga traži pobjedu. Sporting je poražen od Chelsea, ima remis s Mariborom, ali dalje ima šanse ukoliko zaigra kako treba i počne marljivije skupljati bodove. Chelsea je favorit u grupi, u trećem kolu dočekuje Maribor. Slovenci su odigrali hrabro protiv Schalkea i Sportinga, imaju dva boda, a da li mogu napraviti još jedan podvig ovog puta u Londonu protiv Plavaca, ostaje da se vidi. Izdvajamo i susrete grupe H u kojoj se sastaju Bate Borisov, Šahtar Donjeck i Porto Atletic Bilbao. Futbaleri West Bromwich Albiona i Manchester Uniteda remizirali su u posljednjem susretu osmog kola engleske Premier lige. Dva puta je West Bromwich uspio da povede, ali su se đavoli sa Old Trafforda oba puta vratili, tako da je krajnji rezultat na kraju glasio 2-2. VBA sada zauzima 14. poziciju sa 9 bodova, dok je Manchester United 6. sa 12 bodova. Nogometaši Hetafea velikim su preokretom stigli do pobjede nad Real Sociedadom u San Sebastianu. Susret Sociedada i Hetafea završene s 3 pogotka, iako su mreže mirovale do 82. minute. Hetafe sa 10 bodova skočio na 10. mjesto, a Sociedad ostaje na 16. mjestu sa samo 5 bodova. Futbaleri Genoa u okviru 7. kola Serie A odigrali su neriješeno s Empolijem, a susret je završio rezultatom 1-1. Ovim remijem Genoa je ostala na 10. poziciji sa 9 bodova u italijanskom prvenstvu, dok je Empoli na 13. mjestu sa 7 bodova. Toliko u centralnim vijestima BDC televizije. Hvala vam na povjerenju i ugodno večer.